Banjalučka policija privela je danas okružnom tužilaštvu u Banja Luci 3 lica osumnjičena za proizvodnju i promet opojnih droga. Oni su uhapšeni u policijskoj akciji Tranzit, u kojoj je zapljenjeno više od 1,5 kg heroina. U akciji Tranzit slobode je lišeno 8 lica, pretreseno 6 stambenih objekata i 3 putnička vozila, te zapljenjeno 1552 grama smeđeg praha. Od 8 privedenih Savić Zlatko, Ljiljana Milašinović i Ljiljana Mandić predati su nadležnom tužilaštvu na dalje postupanje. Pronađena droga bila je namijenjena hrvatskom tržištu. Neka lica su od ranije poznata policiji, ranije su obrađivana za druga neka krivična djela. Međutim, sva lica nisu poznata policiji, ima lica koja su nepoznata policiji. Droga iz Bosne, po našim saznanjima, je krenula za Hrvatsku. U putničkom vozilu je pronađena droga, znači u gepeku vozila. Policija je u pretresu porodične kuće Rame Boškovića u banjalučkom naselju Veseli Brijeg zaplijenila pištolj CZ, škorpion, 4 ručne bombe, 22 mobilna telefona, 5 televizijskih LCD monitora i druge predmete za koje se sumnja da su ukradeni. Bošković je nakon toga lišen slobode i priveden u službene prostorije, te pušten nakon kriminalističke obrade. Protiv njega je podnijet izvještaj zbog pričinjenih krivičnih djela, teška krađa i nedozvoljena proizvodnja i promet oružja i eksplozivnih materija.